pazi, svima ovom videu radimo mnogougao. Zbir jednog unutrašnjeg i dva spoljašnja ugla pravilnog mnogougla iznosi 240 stepeni. Izračunaj objem tog mnogougla ako je njegova površina 54 korena iz 3 cm kvadratnih. Dakle, traži se objem nekog mnogougla, još uvek ne znamo koji je to mnogougao u pitanju. Dakle, treba da odredimo n, odnosno broj stranica. A ono što nam je dato u zadatku jeste površina koja iznosi 54 korena iz 3 cm kvadratnih i dat nam je zbir, dakle, jednog unutrašnjeg i dva spoljašna ugla. Odnosno, to mogu zapisati, dakle, jedan unutrašnji, obeležit ćemo ga sa alfa, plus dva spoljašnja, dakle, obeležit ćemo ih sa beta, s obzirom da je u pitanju pravilni, onda su svi spoljašnji uglovi jednaki kao i svi unutrašnji uglovi. Dakle, ovaj zbir iznosi 240 stepeni. Ono što znamo kod mnogouglova jeste zbir unutrašnjeg i spoljašnjeg ugla. Jer kad imate neki unutrašnji ugao alfa, onda imate odgovarajući spoljašnji ugao. Njihov zbir je uvek 180 stepeni. Dakle, dobijamo da je alfa plus beta u stvari 180 stepeni. Dakle, ovde možemo zameniti ova prva dva i ostaje nam samo plus beta da je jednako 240 stepeni. I odakle, odavde lako možemo odrediti koliko iznosi beta. Dakle, 240 minus 180 i beta će biti 60 stepeni. Dakle, dobili smo da je spoljašnji ugao 60 stepeni. Sad nema potrebe da tražimo unutrašnji ugao, jer ono što nama treba u zadatku jeste broj stranica i objem. Ukupan zbir svih spoljašnjih uglova je za sve mnogouglove isti i iznosi 360 stepeni. Beta bi u stvari bila 360 stepeni pa kroz broj njegovih uglova, odnosno stranica. I iz ove formule ja mogu da dobijem da je 60 stepeni jednako 360 stepeni kroz n i odavde ja dobijem da je n jednako, dakle tražimo nepoznati delilac, a on se dobije kad deljenik podelimo sa količnikom. I odavde se dobije da je n jednako 6. Dakle, u pitanju je 6. ugao. Sad kad smo otkrili da je u pitanju 6. ugao, a data nam je površina tog 6. ugla, možemo uz pomoć površine, uz pomoć formule za površinu, da odredimo dužinu stranice, a zatim ćemo lako odrediti objem. Dakle, formula za površinu 6. ugla je jednaka 6 puta a na kvadrat koren iz 3 kroz 4. Odnosno, imam da je 54 korena iz 3 jednako. 6 i 4 možemo da skratimo, dole ostaje 2, a gore 3. Pa ću imati 3a na kvadrat korena iz 3 kroz 2. Možemo da stavimo ovo 54 koren iz 3 kroz 1 i onda da ih unakrsno pomnožimo. Dobijemo da je 3a na kvadrat koren iz 3 puta 1, odnosno samo 3a na kvadrat korena iz 3 jednako 2 puta 54 korena iz 3. S obzirom da imamo ovo koren iz 3 na jednu i na drugu stranu, da je u pitanju samo množenje, onda to može da se precrta i ostaje nam samo da je 3a na kvadrat jednako 2 puta 54, odnosno 3a na kvadrat je jednako, ovo kad pomnožimo, to će biti 108. I odavde ja dobijem da je a na kvadrat jednako 108 kroz 3. Odnosno, a na kvadrat će biti jednako, ovo kad se podeli, 3 u 10 može 3 puta, to će biti 18 podeljeno sa 3, 36. Pošto je a na kvadrat 36, ta će biti koren iz 36 i odavde dobijemo da je a jednako 6 cm. Dakle, odredili smo dužinu stranice i sad tražimo obim. Obim se svakako izračunava kao zbir dužina svih stranica. S obzirom da šestougao ima 6 stranica, onda će obim biti 6 puta a. Odnosno, obim će biti 6 puta
6 cm, obim će biti 36 cm. I ovim smo rešili zadatak. To je to, pozdrav!